alhamdulillah, adada illallah, wa madada kalimatillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, rabbi a'udhu bika min hamazati ash-shayatin, wa a'udhu bika rabbi yahdurun. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب يسر ولا تعسر لتنبر الخير من يا خير الناصرين جماعة المسلمين السلام عليكم. Drago mi je da nas je učenje Kur'ana i ovaj povod večeras okupio ovdje. Ovo je nešto uživo, nešto što se realno dešava, pa evo možda veliki mubarić, veći nego možda neke druge noći kad se okupimo da bi obilježili neku noć, jer ovo je konkretno, nekoliko ljudi u različitih 4 godina praktično savladali kuransko pismo i počešćan sam ja večera za neku temu nešto progovorim, glavno sam o drugu temu, to što nekada YouTube pogledati bilo je sasvim zanimljivo i opušteno, pa ja to je večeras škala hoće da kaže ovako spontano ovdje u Humcima. Ja sam već poznat, prilično. Nekoliko puta sam dolazio ovdje na ovaj country međus Čelić, pa evo večeras ovdje u ovom džematu, pod ovog vrijednog hođe, znači vidi se da se nešto konkretno radi, pa mi je drago da progovorim večeras kroz 2 dimenzije Kur'ana, kroz učenje Kur'ana i kroz slijedjenje Kur'ana. Tako Allah Kur'an rekao zašto je objavio Kur'an. Pa je objavljen, evo, kroz ajete ćemo ih govoriti. A ima jedna izreka da je ne zaboravim, svidjela mi se jaka. Ako hoćeš, kaže, da pričaš sa Allahom, klanjaj. Ako hoćeš da Bog s tobom priča, uči Kur'an. Čuješ nam da zapamtite. Ako hoćeš da sa Allahom razgovaraš, onda ustani klanjaj. Ja često kažem, kad hoćeš klanjati, ono nikad odora klanjati. Reći, odmah moram s Bogom popričati. Tako reći. Ili odmah na sastanak. Kad te neko puta kućiš, odmah u džamiju, odmah sa Allahom, na njegov sastanak, jer mi 5 puta se i sastajimo. Ja sam svojoj djeci tako objašnjavao koliko koji namaz ima rekiata, preko da vam zapiše broj mobitela Božijeg. Rekao, kad svi imate mobitela, da vam piše Božiji mobitel. Ima jala svoj broj, rekao, pa opucajte pa pričajte s Bogom. Znate koji posljednji? Začuli? To sam ja, nisam izmislio baš, ali ima smisla što sam mi rekao. 0, 1, 0. To je posljednji. A šta to znači? 0 je bilo sve prije Boga. I iza Allah će biti sve 0. Samo Allah se vječni živi. Mi vidimo ovo, sve što je bilo pomrlo. Nestaće nebesa i zemlje, ka Allah će smotati ovo nebesa i zemlje. Allah je kinem beka, od uvijek i za uvijek. A mi smo postali nesreće nas. I kad sve nesreće Allah će reći, gdje su vladari, gdje? Nema nikoga. Samo Allah postoji. Kullu šeji halikun ila veđe. Sve će propast osim njega. Allah kažu, sve će biti helač. Pa je zato 0, 1, 0, pozivni. Ja bio u Holandiji, pa tamo priču kažu, to je poziv za Holandiju. Skoro ja bio Rotterdam. A onda sam rekao, broj. 4, 1, 0, 8, 5, 1, 3. Šta vas to asocira? 5 puta moraš Boga nazvat danas. Kako smo rekli, da s Bogom popričaš, sabah ima 4 rekiata. Povodnih 10, to je 410. Kindija 8, akšan 5, jacija 13, 513. Je lako zapamtiti, odmah uskućete naučiti koliko koji namaz ima rekiata. I nek djeca znaju taj mobitel. Pa i 10 djeta, hajde ustani. Malo popričaj sa Allahom. Malo se razradati. Ali Islam bi rekao Bilalu, ne bi rekao gdje časno kad klanjamo. U nas je nereda kad hoćemo klanjati. Kad je Bilal ona se razradati sa ezanom, pa je radost njegova oka bio u namazu. To bi trebao biti namaz. Pored onoga što smatramo kao dug, nego kao relaksacija, kao odmor, da se baš ono odmoriš klanjač. Mi se nekad često umaramo, nekako nam se ne da, nešto nam, kada je teško. Da vidite kad zasvira kako je teško igrati, oni se svi uznaju tamo u dijaspori, obično kad ima ovako nešto, neki sohbeti bude na kraju nove muzike. Valja igrati, valja slakati, teško, lakše je klanjati. I danas sam rekao, nemojte nikad nako živjeti. Mi znamo što živimo, Kad nešto radiš, znam u čega dališ. Pa kad kreniš u džami, hoćeš recimo da kondiciraš, da treniraš, da šetaš, da trčiš. Nemoj ovako trčati, idi do džamije. Pa će ti svaki korak biti selat, a usput ćeš dobiti onaj kondiciju. Jeste razumili? Nemoj bez džamije, sve zanijeti idem do džamije, pa ćeš imati nagradu. Svaki korak je selat, a jedan grijeh manji. Sa 100 koraka, 100 selata, 100 grijeha manji. Hajde da doći u džamiju, pa sa Allahom popričati u njegovoj kući. Vi ste njegovi gosti, mi smo svi večera sa Allahom i gosti. Jer smo njemu došli u gosti, ovo je njegova kuća, ovo nije kafana. Ovo je napravljeno da se Allah spomni, nije ovdje da se opraća, da se treba. Zato se zove mesdžid, mjesto gdje se Allah pada na seždu. Zato te Allah najviše voli kad se ne seždu. Zašto? Zato što ovu navigaciju čelo, ovo je navigacija. Po čelu i po licu mi prepoznajemo. Ne po stražnici, ne bih čega poznao po stražnici, nego po licu. To što ti je najvrednije, kad se ogledaš, pogledaš kako izgledaš. E to spusti dole na sebe. To što najviše vredniješ, spusti Allahu dole. I zato si najbliži kad si dole. Ko hoće gore, nek ide dole. Ste razumeli? Ko hoće da se uzdigne, neka se spusti, nek se ponizi. To je tvoja veličina, zato je namaz ključ dženeta. Ništa draže Allahu nije od namaza. Zato što tada direktno sa Allahom razgovaramo. A kad hoće da Bog s nama razgovara, Allah Đelešanu, onda uči njegovu knjigu. Jer je se Allah objavio govorom, a ne slikom. Nema slike da vidiš Allah, ali ti je pošlo govor. Zato smo mi počeli, zato je uho važnije od oka. Jer uhom slušamo Kur'an. I na naše uši sve djeluje. Zato se ezan uči djetetu 7. dan. Što? Mi mislite da djete ne zna. Ono čak u majčinu jutru osjeća kad se matke pripali i djete se pripali u majčinu jutru. Ako se majka haranom brani na djetu, uči ta haram. Pa bi bilo fino kad je žena trudna, ko ima ženu trudnu, da je proći slava koju je ne drži nastavak ovako. Pa da je djete čudne unutra. Jer čuje iako ti misli da ne čuje. Kad bi, kad je ovi svi dobi razumiju, i oni pamte što mi ovdje poravničimo, što ne bi onda dijete u majčinu utrobi, što ne bi 7. dan ne znam čuo. A neće govorati paradice. To učinu ne znam, za kolja kiku. I još jednu bolest mene se sjeti, čega će biti sačuvano. Ko proći ezan djeteta. Pa to je najveća istina. Ezan i kamen, na desno i na lijevo. To je moć Kur'ana. To je kad je išlo kroz ovu dimenziju, Kur'an kao lijek slušanja i učenja. Ali prvo malo da kažemo, evo vidim tamo sahat, da kažemo Kur'an je huden, varane, milost i uputa. Šehru Ramadana ljudi unzira fihi Kur'an huden min nas. Uz Ramazan je objavljen Kur'an kao uputa svim ljudima. On je uputa, on je navigacija. To je GPS božanski. Samo prikači se na Kur'an i živi kako ti Bog zapovida. Nema mahani. Ono što je Allah objavio nama kao propis. Evo nasljedstvo. Sve ne bi razjasnio. Zna se koliko kome pripada, koliko ženi, koliko čovjeka, kako umri. Djeci, muško i žensko, sve je u ocu rečeno. Jedan je pisao, tamo od sam tumova knjiga napisao. Doktorirao na nasljednom pravu kako se zemlja divi, metak, ostavšten. I ovaj mi rekao, što će ti tolke knjige? Čovjek se partio, čitav život, kaže što? Pa u samo 2 rečenice, kada je Bog u Kur'anu, sve to reži, to nasljedstvo, kada ja baš, eto, hod pogledaj. U 2 ajeta svo nasljedstvo, koliko ga nasljeđe i koliko u razlom smo dobili, to je matematika. Primjer odmah Islam. Sad sam rekao, idemo u parlavnici. Kad hoćeš čovjek para u zajedno, pa kad se vjenčaje, Allah traži da budu svjedoci. Hoće pratu, kad kaže, pa bratu da ne vjeri. Ma nije upitno da ne vjeri. Šta brat umri, a niko ne zna sam dao. Umreš ti, ko će kada da sam dao? A kad se zapiše, imaju svjedoci. Ste razumeli? Moram sutra pohašati, mora kada nisi mi dao. Mora Bogu dao, a neće znati da sam dao. A što to mi ne bi? I sad kaže, ja to ti baš toliko, jednom hanku se pogariju, jedna veli, pa ja to ti baš meni, kaže, ne vjeriš, da to zapiše imao. Kaže, eto ja vjerujem tebi, nego da ne bi moj tvoj šetan imali posla. Pa eto, šetana to zabilježi. Jer sad ti, evo recimo, dadni za džamiju, 100 maraka, nisi dobio priznaci. Ti što dao radi Allah, znaš li to? Ali kad ti on da priznaci, ne bi ti šeitan onda dobacirati, ej, kuki će mi pare otići. Jeste razumili? A šeitan će dobacirati ako imate načina, ali sad nema načina, zatvoriš mi put da ne dobacira. Tako znači da je Kur'an uputa u svakom pogledu. Znači svi propisi, ali kad se vratimo fihada u Kur'anu, ne nam se mi kuli metar. Allah je u ovom Kur'anu objasnilo sva pravila, sva pitanja. Nema ništa da nije rečeno, da nije riješeno. Samo do nas, da li ćemo mi zaviriti u Kur'an pa da vidimo koji su ta pravila. Zato on uputa. To je ono što je Omer rekao kad me šlame palilo, kad je jednom zaplako, prvo je se nasmio pa je onda zaplako. A teško je smijati i odmah plakati. Pa ga pitaju šta ti bio onaj Omer. Kaže, nasmio sam se kad sam bio mušrik i kad bi krenuo na put, javio je gurma i od gurnih napravim sebi Boga i stavim u džep da me čuva, taj Bog. I kad izgledim, kaže, ja bi svog Boga korio. Ali kad je smiješno ovo što sam vjerovao. Oni su kamenje nosali, vjerovao da kamen čuva. Nemojte sad mislimo da smo mi napredniji od Omera i od onih mušrika. Estakila, halavcu su ovako govori. Jer 90% muslimana i danas znam tamo šta dobro ide i kucalo u drvo. Kucalo. Ovo što ti vjeriš. Šta to drvo znači? To ti u drvo vjeriš. Jer se neki čak pitao će kucati, to je ono došlo. S koje strane će pokucati? Ko da se ne urekni, jel je? Kad je ne bilo uraka, kad je okrenulo me. Dobro sam sad. Pa reci mašala, pa se onda neće ureći. A ništa ti to kuca, jer to su kucali stari dičani. Prije su jedno drvo, pa su to drvo srećim donosilo. I vidi, hej, 3000 godina se nešto proširao, i čak muslimani kucaju u drvo. Ovo da ne bi sam rekao, vidi, ja sam uvijek bio čudan kako je mogu vjerovati. Isto kad ti staviš zapis, sad vjeriš da te zapis uva, jel je? To je slično njih navike, jel je? Za gurme. Ali ipak misliš da te zapis uva, a ne Allah. I ako budeš se tom osobama, Allah će te prepustiti tom zapisu. Pa te neće Allah više čuvati. Ali Allah je najmoćniji. On je najjači. Nas šeitan i mene, sam vara, sam pripada. Ali nema on snage, Allah ima moć. Innama sultanuhu alaladine te vellauna veladinu mi mušikun. On sam djeluje na one koji mušik čini, koji što nosaju kamenje za se i ostalo. A nema moći. Kako ide Mojda Kareta, Korana Krsta, Izvila, Nešetna, Vražim, Inna, Ulej, Salahu, Sultanu, Ala, Ladinamnu, Ala, Rabina, Teveklun. Nema moći šeta na onima koji vjeruju u Allahu. Koji vjeruju ne u Allaha, nego Allahu. Jedno je vjerovat da Bog postoji, a drugo je vjerovat Allahu, kad je on kaže ovako ne boj se. Zato ni jedno ne uzbilo naređenom Allahu Koranu, kad hoće mušiti Koran, kada kuće uzbila. Krsta, Izvila, Imi, Nešetna, Vražim. Što to sam kad se Kur'an hoće učiti, učiš ovu knjigu. A kad hoćeš jest, kaže ti penjkamer, pruči snilu. Ne moraš ovu zbili. Pruči snilu, spomeni Allaha. A kad hoćeš hvat, ajvanče, bi snilu. Sam bi snila, dovoljno rekli bi snila, Allah rekao. A za Kur'an uči ovu zbili. Da se ne bi šetan petlju. Da ga otiraš, jer učiš Allaha u govoru. To je veliko nešto kad ti bili mi svjesni, kad ti Kur'an učiš da direktno Božjim govorom govoriš, ne više tvoj govora. I Arabi ne vezeš ti njihov jezik, to je Allahov govor, kad Kur'an uči. Ne vezeš što ga on razumije, čak i oni svega ne razumije. Pa je te strane, da završim s omerom, pa je zaplako, kad mi nam hvala da je živu čerku zatrano. Ne ubiju, nego iskopao jamu i onda je zagadnije. Živu. Pa mi niš unazak što je to radi. Pa su onda ovi što nisu bili u vremenu Omerovom, pitali, Omer, jesi bio normalno? Jesi ti bio pametan? Šta ti je falilo? Kaže, bio sam na pametan. Pa šta ti je falilo? Kaže, uputa Allahova. Jer se sad razumiješ šta je uputa. Kad imaš Kur'an, onda ti Allah kaže, čekaj, ne možeš zahvaliti. Allah hrani i vas i njih. Sve nas hrani. I hajvane. Vidite, milijarde hajvana hrani. Niko nema penzije, ni plate, niti u školu hajvani. Niko nikoga ništa muče, sve savršeno funkcioniše. Zato kad je Adama i Havu i šeitana, Allah istriju dženneta. Šta im je rekao? Ka lehbita, ka lehbitu, ba'dukum li ba'dun, abdu. Izla se iz dženneta. džanna. I bit ćete jedni drugima neprijatelji. Fe ima jednjako mini huda. Ja ću vam poslati uputu. Znači nije Allah Adama iskrilo i dženeta na dinamu, a je onda jednako. Koja mi hudala si po putu. Nego, femenit tebe huda, ko bude slijedi uputu, tada je bil, vala ješka, neće biti zalutao i neće nesrećan biti. La haufun alih, vala mu jahzanu. Neće se bojati, neće žalostan biti. Znači, ako ti je Kur'an GPS, navigacija, ne boj se, kod god da kreniš. Jer to Allahov govor, najispravniji je akvar, najbolji govor, najispravniji govor. Ne ima mahani, ne ima ni u čemu mahani, ni u učenju, ni u bilo čemu. Sad jedan hak se izmini i toliki milioni hafiza potvrđuju, evo što je mene Bog počastio da znam nakon knjigu. Znate koliko u Pakistanu ima hafiza? Ima, šta mislite? Pakistan, jedna siromašna zemlja. U nas u Bosni ima 300 hafiza. Ne znam, ima 350, koliko u zadnje vrijeme, evo, stalno izlazi novi hafiz. 300. Ali u Pakistanu ima 8 miliona hafiza. Miliona! Tam nema džamije bez hafiza. Tamo se sve satom klanja, sve trave satom. To je potvrda da je Kur'an Allahov govor. Šta se više ne znam uči od Kur'ana? Non stop se Kur'an uči, nema sekunde kad se Allahov govor ne uči. A to je uputa, znači, fali nam uputa i slušaš šta ti Allah tam zapovjeda. Jer je on milost da ne bi ti sad izmišljao nova pravila života. Šta će kad ti Allah rekao kako se živi? Samo slušaj, ne moraš ni pitati, ne moraš ni razumiti. Što podni ima 10 jata? Šta te briga, spanja 10 jata? Ili jacija 13, ili što se 5 puta klanja. Znači, ima svoje zašto. Što ti to skontaš, što ne skontaš, samo slušaj. Tako smo mi prijatelji. Vjerovali dok nismo puno pametovali. Vjerovali su da Allah govori istinu. I to je ono kad ti vjeruješ Allah, onaj čoban kad je slušao hođu, pol godine pričao bismil hođa. I na kraju kad je dobro izlažio bismil koliko je ona moćna, koju snagu samo bismila ima, da ne pričamo čitavom Kur'anu. Kaže i samo bismila je priko vode, ne boj se, neš propast. Čoban vjerovo hođe, vjeruje, ne mora hođe laga. Postoje nakon, nije on imao politike, ko je čoban? Tu bila rijeka pred džamiju i kako izašao i on bi smilovao i prikoriti. A hođa stoji, kaj, hajde, hajde, hajde ti za mnom, kaj ja ću na most. Ali on vjerovao Bogu, ovdje je vrlo važno, možda ja ono što govorim, da vi više prihvatite, nek ja. Nemojte sad biti stano, evo vidi, hođa slabo se malo. Sve zavisi kako je ko sebi utupio u glavu, koliko je ko čovjek što to nije. Nije važno koliko znaš, nego koliko vjeriš ono što znaš. Jer to je problem, da li mi vjerimo Bogu da je onako kako Allah kaže. Evo recimo, primjer, Pejgamber se kuni i Allah u Kur'anu na 90 mjesta govori ko daje neće izgubiti. Šeitan na jednom mjestu straši i opet više vjerimo šeitanu. Eto, jel da vjerimo? Uvijek nam žao kad dadimo, jel tako? Od prilike, malo je onima kojima je drago kad daje. A znate kako se zna dati sa dunjalučki i lahirski ljudi? Evo sad ćete večera se izvagati, svi se vagite, i ja i vi. Ko je dunjališki, a ko je hirski čovjek? Znate ko? Kome je draže kad daje, nekad uzima onja hirski. A kome je draže uzeti, nek dati one dunjaliča. Jeste razumili? Nije važno koliko para imaš. Nek imaš ili 1000 ili 100 hiljada. Onaj ko više voli dati, sretnije kad daje, nekad uzima onja hirski čovjek. To su mali ljudi koji ja sam sad švicarskog čovjeka vidio, on daje i plaće. To komu drago što daje. Nema puno takvi ljudi. Te ljude Allah tako počastio. Pa moli Boga da i ti takav budeš, jer dok budeš dao imat ćeš, kad ne budeš dao i ne imaš. Pa bolje da daješ nekda na tebi daje. Jedan je jednom tako, jedan se dječko palio, dobio od brata auta na poklonu. I kaže, svom je ran, kaže, bi ti volio ovakvog brata imati, da imaš ovakvog brata da ti auto pokloni. Kaže, ne bi. Kaže, što? Kaže, ja bi volio biti kod tvoj brata, da ja nekom dati. Vidiš sad razlike. Jer je veća sreća kad daješ jer ti se usreću još da imaš i biljom. Ovo nakon malo svijenu sa ovoga, ali je Kur'an uputa, nije Kur'an kriv ako na nekog nešto ne djeluje. Kur'an je kao kiša, kao sunce. Jedna kiša pada, ali nisu isti glodani. Zavisi na kakvu zemlju glada. Jedno je sunce, ali sunce kad sija i kad u ruže pije, ruže još više ispuštaj miris. a u đubravu ono još više smrdi. Ali je to sunca, pa nije krivo sunce što u đubravu smrdi. To što ti ne vrdaš, nije krivite Allah, ni Kur'an. I ako si ružan, pa nemoj gledala razbijati. Gledala je samo osjetala tebe, nego da si ti malo popravi, projačaj se malo. Zato je Kur'an ta ljepota. Nekom Kur'an nekoga liječi, a nekom bujvati. Vela je zidu zalimine ila hasada, kaže, a silnicima povećava srđbu. Jeste li slušali kad ezan uči, da žena neka zabijeni? Vi su slušali? To su bolesna žena. Ne podnose učine zana. Jer šetan bježi dok se ezan čuje. Dok se ezan uči, umrli umezarom se ne kažnjavaju. Pazite koja je fajda biti ukupati se ezan čuje. Zato kome smeta ezan? On nije zdrav. Treba se liječiti. Znači, treba je sebe israti. To što mu smeta. Jeste razumili? Možda ima neko njemu kome smeta. Znači, nije on sam. Jeste razumili? Zato je Kur'an s te strane, s druge strane, lijeka, s ove strane uputa, da ne bi mi lutali, da ne bi izgubljeni bili i nesrećni bili. Allah nam je objavio nešto što je dokazano da je originalno. Sad to mora potraživati i matematika, i kompjuter, i svi, da je Kur'an neiskriven. Kad tačno kako je Džibril objavio, Bengamber, tako su sahabi pamtili, tako je zapisan. Znači, baš onako originalno. I Allah je htio da Kur'an sačuva, kao posljednu svoju objavu. I učinio ga lakim za pamćenje. A on je lijek, pogledam nazad, i slušat i učit. Čak je više fajda slušat nego učit. Veća je fajda da ti neko uče da ti slušaš, jer je dupla nagrada ko sluša. Pa ako ne znaš, dođu u džamiju kad se uči Kur'an za Ramazanu kabela. Da li sad, evo recimo ja učim pred džumu, obično se nekad pred džumu učim negdje. Evo da se pohvalim, ja već 15-20 godina kako sam u Lici i tamo gdje sam prije bio u svom selu, ja se sabah Kur'an učim sa svojima džmatijama. I onda vazim iza sabah do sunca. Hoću da ostane, jer je rečeno jednoj predaji, ko ostane u džamiju, u džematu dođe, na sabah, i ostane do sunca, u zikru, a najbolje zikr učiti Kur'an, kaže i klanja posle toga dva rekata duha namaza. Ko jedno jutro to uradi, ima nagradu potpunog hađa i umre. I tri puta je Gagarinsko govorio reći. Tri put rekao potpunog hađa i umre. Zamisli da zaradiš hađ i umru na jednom sabahu, ali da ostaneš do sunca. A sad mi klanjamo ono po sata do sunca. Tako naši mali sabah, hajde brzo nam dođe sunce. Ali je tamam, jagmi, snalazi se. Eto te veličine Kur'ana. Sad govorimo o učinjenju slušanja. Znači, on je šifa. Venunesovno nam Kur'an ima uve šifa. Kur'an je Allah objavio samo kao lijek. Šifa je lijek. I učiti i slušati. Kad je veća fajda, kad neko nije zdrav da neko uče, ti slušaš. I to tvoje uho djeluje šta slušaš. Kad je vrlo važno šta dijete malo sluša i šta gleda. Što su nam djeca danas ovakva? Zato što slušaju i gledaju ono što nije dobro. Rastu sa kompjuterom, s mobitelom, među zidovima, nemaju prirodi, nemaju prirodnog života i slušaju ono što je proizvod šejtanuka. Jer šejtan proizvodi muziku ovaj rock. To je 100% odvodnje. Jer ti moraš skakati mimo svoje veli kad rock sviraš, razumeli? Moraš, onda ćeš vjene rizati, drogira se i doliješiti praviti. Jer to je super šejtanuk. Jer oni imaju navigaciju direktno šetana kako će rock proizvoditi sviranje. Imaju direktnu vezu. I to je dokaz ovog modernog šetanka rock i ova sva muzika govori. Za razliku možda je to seta je malo drugačije, malo vlažno, malo talasa, možda se više nija, odnosno na rock moraš vakati, to je durnica. A vidi Kur'an kako te Kur'an opušta. I zato je slušati Kur'an i zato je dokazano hemija. Ima jedan hemijski element, silicijum se zove, koji se ne mora uništiti. A on pamti. Taj element pamti. A taj element ima u zemlji. A i zidovi su zemlji. I drvo je zemlji. I mi smo zemlja. Znači, naše kože pamti, jer su zemlje. I ovi zidovi, zašto ti je u džamiji ljepši? Zato što se ovdje ovi zidovi su već napamtili Kur'ana dosta. Ovdje se uči Kur'an u džamiji. A šta u našim kućama se uči? Nema Kur'ana, zato nam treba tehnika u kući. Nemamo sreće u kući jer nema Božijeg govora. Nema živog Allahovog govora. Naši zidovi nisu ništa zapamtili. Jer nema Kur'ana, ima šetanka. To nam je problem ukućanosti. Jeste razumili? Treba nam malo više da ukući, da mi zidovi ona vratili store, da uđe Kur'an u njih. Jer sad ste razumili da taj elemena Siliću pamti. I sve će nam se doći, kako će nam zemlja pričati na svim dan da smo klanjeni na toj zemlji? Kako će nam drvijeće pričati da jezan ču? Kad ti učiš jezan, kad je sve će ti svjedočiti ko jezan uči. Pa znate ko je pajdao da jezan život prouči? Da imaš svjedoke u travu, drvijeće, kamenje. Sve će vika da se jezan uči, jer pamti kamenje. Mama žene je ugav da kamenje pamti, ali evo pamti naše uši, preko uši u intervju naših koža, sve pamti. I ovaj znak postaje drugačiji kad se Kur'an uči. Promijeni se. Zato nije rečeno jedi u ime Boga, nego prouči bismilu. Allaha spomeni. Čak kad nemaš bereketa u hranu, prouči čitav ajet posivna hrana. Evo, grah jedeš, vrelicu, maslanicu. Prouči ajet posivnu hranu i pogni u hranu. Paš vidi kada će ti drugačija energija biti sa tom hranom. A trebaš vjerovati da je to moć Allahova. Mi nismo svjesni. Evo na analizu šejhe u Sarajevu odnio flašu vodi. Naučenu i flašu vode nakon. Nije ista voda, a istuna to će voda. Onom na koju je učio drugačiji sastav. Hemijskom analizom, znači nije ista više voda, to je naučena voda. Ja sam jednom se začelio kad jedna žena mi učili janski u kuće, jer ne znam, 40 dana se žena šećera, a nema kavir, pošto što ti šećer? Kaže, nek imam naučenog šećera. Ja onda skonta ovu, vidite sad, ovo je logika. Tu će se učiti, onaj šećer će biti naučen. Znam što se ne smije voda puno provlat kad sabestiš. To je nekruh provlat vodu u rici kad sabestiš. Što? Kažem, taman da se u rici sabestiš, nemoj previše provlat voditi. Jer dok sabestiš ti učiš bismilu i to je naučena voda. I nemoj da puno provlaš naučenu vodu. Što se rukama tarimo kalaminama? Pa to su naučene ruke. Da ne bi pengamber pred spavanje proučio triput kulu vela, veleki nas i ovako se potrilo. A naruk da učio. Pogledajte to večeras odmah. Tritu, kulu, vela, velek, nas, to je vijek za sve i kada boli. Bolite bubre, bolite leđa, stati u nauči naruk i potari se. Najozbiljniji vam govori. Jer Kur'an je lijek i za tijelo i za dušu. To što se naučio potari posebno. Kad nas je Allah počastio Kur'anom, šta imamo traži, šta nam radi? Što će nam zapisi, što će nam ovo, sve drugo. Kad imamo najbolji zapis Allahov Kur'an. Vlada me razumijete. Kulu hvala pelek nas znate. Ušte to i dajte nam će ovo sad navigaciji šektanu da Bog sačuva. Da budete malo orijentisani. Eto. Ili 7 puta fatihu sa bismilom. Nauči navodno. Ja često sve učim. Nekad zaboravim. Nek imaš onako vode naučen. Najzdraviji kad se popitu. Jer ta voda drugačije će ti stvarati misli. Hrana utiče na misl. Oni što jedu svinjetinu ponašaju se kao svinje, jer je svinja najbezobraznija životinja. Oni mogu silovati, oni mogu svašta raditi, jer jedu svinjetinu, a svinjetina utiče na tvoj pamet. A šta misliš kad ti na najde pročiš bismilu, kako najde postane drugačiji? Pa kada hajvanče s bismilom zakuđiš, pa ono uvijek se jedeš. Još kad ti žena s bismilom napravi hranu, koje su to razke, koji je to bereket, koja je to slast? Pa kad još uđeš kada s bismilom u kuću i jedeš, onda šetani reknu kada ovdje nemamo ništa, ni konaka ne večeri. Oni što uđu bez bismile i jede bez bismile u ušte, kao ovdje imate i konak i večeru. U našim kućama, ono vama šetanu kada se razumije. Ko ulazi u kuću bismilom, ko zatvara vrata bismilom, jer ti kad vrata zatvoriš bismilom ti si blokirao. To je najbolja brava, najbolji ključ. Ali hvali nam toga. Evo da učimo Kur'an, da se družimo s Kur'anom. Moja metod hađa, evo ja govorim o metode Kejfa, koliko sam se ja puta uvjerio. I sad je skoro Švicarsko, prije 10 dana, evo knjiga, dosta i šta, koliko. Kad on sam viće nekom, ja jednog nazva švicarski, da recimo, kako sam krenuo nekog jednog nazva. On viće kongres, da idem na kongres, zove kongres. On viće sam, o sebe viće kongres. Mogu mi je to carnove. Ali moja hađa je nosio zlata puno i to stavio ovako ovdje dole. U čorape i na granici iz Turske kad je išao na našoj granici, kaže ona carinik, skidaj sve. Baš i fantolika će sve skidati. Šta ću, kaže, sad ja nam to da lanterkejte, čuo od mene, da je to dobro učite lanterkejte. Kaže, samo kad sam ja došao u nared, kada ti stari ne treba. Jeste razumili? Nema skidanja. jer Allah ne da. Ljudi koji nakon civilizacije planeta kažu, koji putuju preko granica pa dođeš problem. I ona dva put čeka, dođi čovjek, ono kada vidiš za penzije, čim ga vidiš. A kako su vjeruju, odmah mi penziju da onako odakar, bez nalaza. On ne da ona doktorice. Dok nije ova smontala prepući, on treklijete. Treći put ona oči nam treklijete pred onom tamo doktoricom. Kada je ništa, ona sam šuti, ko zalvena, kada je došlo rješenje penzije. Lem treklijete! Jedna 15 puta izlazi na bosanski nevre položen, kod jedne doktorice. To je bila ovako opasna. Ja joj rekao, vidim plaće djevojka na fakultetu, šta je? Evo kada je 14 puta izlazim. Upuhnio Lentere Kejka, proučio i odmah je položila. Od vidiš kako sam neke troba predsa, ali Kur'an je jači od svega. Jači doktor, šta veliš što si doktor? Kur'an je moć, jer se sad razumili. Zato vi koji se ušli u Kur'an, ušte Kur'an. Svaki harfije 10 se vapa. Sad znam se samo u Bismilu koliko ima harfova, 19. Puta 10, 190. Samo bismila, sad znam spativu. I što više Kur'ana budiš učio, veća te nagrada sa Allahom razgovaraš, pojavaćaš memoriju, jer je i oči ti badete, jako djeca se drog govrća, neće, djeca ne vole uz Kur'an. Rekao, nema, ne trebaš pjesnicu učiti. Naša djeca uče pjesnice, znate zbog čega se pjesnice uče u školu? Da razvija memoriju, da se navikavaju pamet. A najjači način razvijanja memorije je učenje Kur'ana na pamet. A kad naučiš suru Kur'ana, napravi treći položaj dženeta. A plus razvio memoriju, oči ti bade sve, svaki harf se slapa, kako ćeš izgubiti plač Kur'ana? Ali nema uživo Kur'ana, to je nama velaj. Nema u našim više kućama se uživo Kur'an učiti, direktno, jeste razumili? Zato su nam kuće poslale grobnice. Nema, da nam regali, podelje, da nam... Šta kariski? Ništa mi kanali ne znači. Mi smo opet srećni i nije nam porodični život redu više. Zato sam uradio, sam izraz onaj, da mi to mrtvo sam da pisat, kao što sam tada radio u Švicarskoj, Norveškoj, Švedskoj, a ovdje